Sabor je sposobnost osobe da kontroliše prohtjeve svoje duše, tako da je privoli da bude u stalnoj pokornosti Allahu. Zabranio je da se približava onome što je Allah zabranio i da bespogovorno, bez ljutnje i žaljenja prihvati sve što joj Allah odredi. To su temelji na kojima počiva vrlina zvana sabor. Sabor spada u najplemenitije moralne osobine. I to je najljepši moral jednog čovjeka, vjernika. Strpljivost kao vrlina se stječe, to jest nije urođena, tako da se svaki pametan čovjek uz trud i samosavladavanje njome može okititi i može postati vladar svog ponašanja. Na ovo, između ostalog, ukazuju i brojni ajeti kojima je uzvišeni Allah svome poslaniku naredio strpljivost. Da bi se ovaj ibadet obavljao, potrebna je velika imanska snaga. Potrebna je snaga da se savlada duša kada je uznemirena i ljuta, da se spriječi jezik od jadikovanja pred ljudima, da se privoli tijelo, da se kloni harama i svega što je loše, da se natjeraju organi, da izvršavaju ono što im je Allah naredio, da se podnose udarci sudbine. Za sve to je potrebna velika imanska snaga. A koliko je sabor vrijedan, vidimo po tome što se u Kur'anu sabor spominje na više od 70 mjesta. A to dovoljno govori o njegovom značaju i njegovoj važnosti u životu čovjeka.